vodopadom. Evo ona, bili smo pod vodopadom. Ali smo bili vodopadom. Kao da se primio pripojec koji bijet pobjedi. Ja sam se ukupo. Mirka se spasla. Mirka. Da, sigurno. Mirka je na sigurno vena. Došao da me pozdravi. Evo, pozdrav. Pravo je tu. Kod ovog stavla, evo. Mali pingvin. Okay, so this is a field of crested penguin. Ovo je najbolja kompanija. I kapetana, ako budete išli, bukirajte sa njima. Čujemo utiske. Ovdje se su 10 plus da bi reklamili. 10 of 10. 10 of 10. I šta kaže Sanja? 10 out of 10. Yeah. Ja kažem yeah. To je sve sa ovog stavlja. Vidimo se u drugom izvještaju. Ćao.